Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2022. godine pod nazvom The Immaculate Room. Misteriozni doktor Vojan razvio je novi eksperiment u kojem parove nagrađuju sa 5 miliona dolara, ako ostanu u besprekurnoj sobi 50 dana. Ako neko od njih ode, nagrada pada na milion dolara. Nema kontakta sa vanjskim svijetom i zabave, samo međusobno druženje. Međutim, oni mogu dobiti poslastice tako da ih plati dijelom novčane nagrade. Današnji par su Mike i Kate koji misle da će to biti laka zarada. Mike misli da su bili vrlo sretni što su pronašli ovo mjesto, a Kate to vidi kao drugu priliku koju zaslužuju. No ona također ističe da bi možda trebali podijeliti novac kako bi olakšali stvari. Njen plan je uložiti novac što Mike smatra nevjerovatno dosadnim. On svoju budućnost vidi kao zabavu i dobar provod, a da više nikada ne mora razmišljati o novcu. Nakon što čuju glas umjetne inteligencije koje je podsjeća na pravila, istražuju područje i primjećuju da se nisu šalili kada su ga nazvali bezgrešnim. Sve je bijelo, a jedini predmeti su kreveti klupa. Tu je jednostavna kupovnica za koju pravila kažu da mogu ulaziti jedno po jedno, crveni taster koji mogu koristiti ako žele otići, ekran osjetljiv na dodir na koje mogu zatražiti poslastice i veliki sat iznad izlaznih vrata koji odbrojava vrijeme kojim je prostalo u eksperimentu. Njihovi obroci osmišljeni su tako da pokriju njihove dnevne prehrambene potrebe i samo bezokusni bijeli šejk koji dolazi u bijeloj kutiji. Soba također dolazi sa automatskim svjetlima koja se mijenjaju tokom dana kako bi najavila jutro, posle podne večer i kada padne noć. I to im je znak da moraju ići na spavanje. Ekran osjetljiv na dodir omogućuje im postavljanje budilice i dok Mike planira ovo tretirati kao odmor i dugo spavati, Kate postavlja rani alarm kako bi imala neki osjećaj rutine. Kada odu u krevet prve večeri, Mike se pokušava baviti Kate, ali ona se brine da bi ih mogao promatrati profesor. Budući da Mike insistira, na kraju to rade tiho ispod pokrivača. Kada duđe jutro, Kate odlazi u kupovnicu kako bi se pogledalo u ogledalo i izgovorila nekoliko riječi potvrde kako bi održala svoje raspoloženje i svoje ciljeve snažnima. Nakon što se oboje istuširaju, ostavljaju svoju odjeću u kuponicu za pranje rublja, a u zamjenu dobijaju vrlo jednostavne pijame, iako one barem imaju nešto boje. Kako bi ostali zaokupljeni, Kate pokušava teoretizirati zašto Vojan izvodi ovaj eksperiment, pa je Mike pričao dokumentarcu koji je gledao prihodnom eksperimentu ovog tipa koji je završio tragedijom porodice sa plavim kragnama. Niko ne zna zašto je vojan se ovo učinio, znaju samo da ima gomilu novca i da ga voli koristiti da ljude stavlja u jedinstvene okolnosti jer ga zaintrigira ljudsko stanje. Zabaviti se postaje problem prije nego što očekuju. Kate voli meditirati dok Mike ponekad bulji na sat. On također prelazi na filozofske dodira o raznim temama poput značenja bijele boje koju analizira sa svim svojim znanjem iz umjetničke škole ili smjera u kojem bi trebali prati zube. Ket ga uvijek podsjeća da ne bulji na sat i da se usredotoči na nagradu, ali teško je razmišljati pozitivno kada Mike ne može ni dobro spavati. Kate nastavlja svoju rutinu potvrdnih riječi i spremanja kreveta, a također pokušava održati Majkov duh budnim. Kada Kate meditira, Majk pokušava vježbati uglavnom trčeći. Zajedno igraju igre pljeskanja rukama, Marka Pola ili čak plešu. Kada god skinu prljavu pijamu, dobio drugu koja izgleda potpuno isto. Prošlo je nekoliko sedmica kada se konačno dogodilo nešto drugačije. Mike pronalazi bubu koja se ušuljala u sobu. Nakon bebastog razgovora sa bubom, Mike joj pokušava dati malo šeka od obroka, ali čim izlije nekoliko kapi na pod, glas umjetne inteligencije i podsjeća da hranu mogu koristiti samo na za konzumaciju. Zabrnut da kukac ne preživi ovdje, Mike traži neki način da bubu puste vani, obećavajući da ne želi otići. Kate mu objašnjava da se čini da zvučanj kroz koji izlazi AI glas nije dvosmjerni, već je pokušala zbog čega Mike odlučuje da će pritisnuti gumb da otvori vrata. Ovo započnije svađaj jer je Kate sigurna da će pritiskom na gumbi zgubiti čak i ako Mike zapravo ne ode i samo pruži ruku zbog lupe bube. Nakon što je spustio kukca Mike kaže Kate da je kukac živo biće i da nema sosjećanja pa ga Kate optuži da je snishodljiv jer ona nije veganka poput njega. Kako svađa postaje glasnija, Kate konačno priznaje da misli da je Mike samo vegan i želi razbjesniti svog dobrostojećeg oca koji ima sve što je potrebno majku. Stoga on nikada nije patio i sada želi imati kredibilitet umjetničke ulične umjetnosti. Zatim Kate se pokušava udaljiti od ovog razgovora, ali na kraju nagazi bubu, a majku je teško da joj povjeruje kada kaže da je to bila nesreća i ispričava se. Mike provodi ostatak dana durijeći se u kutu dok konačno ne odluči da mu je dosta. Ne raditi ništa jednostavno nije zdravo. Budući da svako od njih može primiti dvije poslastice, Mike će tražiti jednu čak i ako mu to oduzima 100.000 dolara od njihove nagrade. Kate to ne odobrava, ali Majku ne treba njeno dopuštenje, a njegova poslastica završi kao jedna zelena bojica. Nije puno, ali sada bare Majk može raditi svoju umjetnost na zidovima. Nakon što ga je neko vrijeme gledala kako crta, Kate ga zamoli da nacrta nju, a Majk prihvati. Međutim, on odbija realistične portrete jer su dosadni. Radije se drži svog stila zbog čega Kate više ne želi biti model za njega. Mike crta sve dok ne istroši bojcu, a razbisni Kate kada ostavi zelene mrlje po kuponici i peškir na podu. Kasnije se Kate ispričava što se ponašala kao kretin i objašnjava da je ovo teže nego što je mislila, ali barem im je ostalo samo 20 dana. Dani nastavljaju prolaziti u dosadi sve dok se jednog jutra Kate ne probudi i pronađe pištolju kuponici. Previše su uplašeni provjeriti je li napunjen i njegova prisutnost je nevjerovatna, pa ga odluče sakriti ispod kreveta jer im AI zabranjuje da stavljaju predmete koji nisu odjeća u otvor za pranje rublja. Nešto kasnije par je konačno nagrađen vremenom za povezivanje koji će im puštati poruke koje im šalju njihovi najmiliji. Mike dobija poruku od svoje sestre koja mu govori kako su ona i njihovi roditelji, ali također misli da Mike više ne izlazi sa Kate. Vidjeti svoju sestru čini majka vrlo sretnim, ali Kate ne želi vlastiti u vezu i uspaniči se kada se na ekranu pojavi video njenog oca koji je konačno otišao sa ulice i živi u skloništu za beskućnike. Budući da video ne prestaje koliko god ona tražila, Kate se trči i sakriti iza ulaza u kupovnicu i plače, a majkoj prilazi da ju utješi. Nakon što je prespavala očanički pripijeno os majka, Kate ne ustaje kada alarm najavi jutro i cijeli dan ostaje u krevetu jer je palo u depresivno stanje. Kada majk izrazi svoju zabrinutost, Kate mu kaže da nije vidjela svog oca godinama i da je uvijek lagala majku o tome tko je jer se sramila svog oca i načina na koji se opijao u kući, njene školarine i svojih šanse odrastanja kao normalna osoba. Sa samo nešto više od dvije sedmice do kraja, Kate i dalje ostaje u krevetu dok majk pokušava pronaći nove načine da se zabavi, poput modificiranja svojih crteža mrljanjem bojice prstima ili čitanjem etikete i pijame u što više emocija poput onih glumačke vježbe. Pokušava natjerati Kate da jede tako što se šali na račun hrane, ali to je besmisleno, pa joj se pridruži u krevetu u nadi da će je utješiti. Još uvijek ne ide, a Mike ponekad odluči spavati na podu samo da osjeti nešto drugačije. Jednog jutra pokušava uvjeriti Kate da se počasti, ali ona odbija izgubiti taj novac. Sve više je frustran, Mike spominje da nije siguran može li to više raditi, a to konačno potakne Kate da ustane iz kreveta. No prije nego što se istušira, kaže Majku da uzme svoju drugu poslasticu čak i ako košta četvrt miliona. Mike to učini i šokira se kada vidi kako se vrata otvaraju i omogućuju goloj ženi Simon da uđe u sobu. Ona ne zna ništa o projektu, ona je samo glumica koja dobija plaću za nastup koji je zahtjevao potpisivanje mnogo NDA, ugovor o tajnosti podataka, i dok je bila angažirana na mjesec dana, njen agent je rekao da će verovatno ostati 24 sata. Kate se baš ne sviđa njena prisutnost i tjera majka da joj da svoju majicu kako bi se Simon bare malo pokrila. Simon primjećuje majkovo umjeće i hvali ga, čak prepoznaje i utjecaje što Kate još više naljuti. Kada padne noć, majk se ponudi da će spavati na podu dok djevojke uzmu krevet, a Simon ponudi da ostane budna dok oni spavaju. Kate je iznervira na njihovim pokušajima ponašanja i odlučuje da svi mogu dijeliti krevet sve dok ona spava u sredini. Te noći Kate je imala problema sa snom. Ujutro Kate ne nalazi Simona na krevetu i misli da je nema, ali zapravo je u kupovnici. Budući da više nije mogla izdržati, Kate se odluči počastiti i dobije kuticu sa tri zabavna slatkiša. Ket odmah uzima jedan i nudi ga Simon, ali Mike prihvaća jedan nakon dugo okljevanja. Nitro je počnju plesati i mlatarati po prostoriji, a također dijele nekoliko grupnih poljubaca. Međutim, nakon nekog vremena Mike počinje prolaziti kroz loš trip, vidjeći krv posuda i sanajući da je pod vodom dok vidi kako njegov mlađi brat pada sa njim. Žene vraćaju mike u stvarnost, ali on i dalje paničari i traži da ode dok spominje nešto o šovnu i utapanju. Ket ga mora odvoći natrag u krevet i tješiti ga dok on spava. Nakon toga Simon pita o čemu je Mike govorio, a Katie kaže da se Mike'o mlađi brat Sean utopio u porodičnom bazenu dok ga je Mike trebao čuvati, zbog čega se i dan danas osjeća krivim. Mike je bio napušen kada se to dogodilo, što dodatno povećava ozljedu i objašnjava zašto je oklijevao prihvatiti slatkišu ovdje. Simon također pita kako su se upoznali, a Kate se rado prisjeća kako jednog kišnog dana nije imala kišobran, a majke joj je došao i ponudio joj da uhvati sve kišne kapi kako se ne bi smočila. Kada se Mike napokon probudi, Simon kaže da je zgubila majku kada je bila djete, a njih dvoje se povezuju zbog tuge i gubitka voljenih. Simon uzima majka za ruku da ga utješi, a kada ih Kate ugleda, poludi misleći da joj Simon želi ukrasti momka. Simon proziva njen stav ističući da Kate napada jer je zapravo nesigurna osoba što započinje svađu. Mike im govori da prestanu prije nego što odu, tako da se Kate pokušava ispričati priznajući da vjerovatno nije ništa vidjela, no Simon raspiruje vatru govorići da možda i nije. Sljedećeg jutra Mike se ne osjeća dobro, ali Kate je koncentrirana na druge stvari. Simon je konačno otišla, ali postoji i njena poruka na zidu na zelenoj bojici kojom zahvaljuje Majku na divljoj noći. Kate poludi i nesluša sluša Majka kada objašnjava da nije ništa učinio i da je ovo poput pištolja, nešto što se oba radi kako bi se petjela sa njima. U svom bijesu Kate gurne Majka na pod zbog čega je ozlijedio glavu i krvario. Mike se odmiče od nje podsjećajući je da nikada nije prevario. Čak ni kada se preselila u New York, također je prestao viđati svoje takozvane bogate prijatelje kako je ne bi bilo neugodno i nije završio fakultet da bi ostao kod kuće sa njom kada je bila depresivna a sve što dobija za uzvrat je ljubomora. Uplaka na Kate se nastavlja ispričavati, ali njihov razgovor je prekinut kada Mike počne osjećati vrtoglavicu od rane. On doista misli da treba liječnika, ali Kate mu donosi malo šeka od obroka kako bi mogao staviti malo šećera u svoj sistem i pokriva ranu ručnikom, podsjećajući Mike da je u ugovoru navedeno da ne imaju dopuštenja za medicinsku intervenciju. Mike ne može verovati što čuje i počinje se pitati je li Kate doista stalom. Ispostavilo se da je njegova rana mala i na kraju prestane krvariti, ali on se boji koliko bi daleko otišla da je bilo gore, možda bi ga pustila da krvari za novac. Mrzeće ono što im je ovo mjesto učinilo i svačajući da novac neće popraviti koliko su zapravo slomljeni, Mike odlučuje otići, pozivajući Kate da učini istom. Keti pak to odbija ističući da je njemu lako tako govoriti jer je od uvijek imao novca, a ona čak uzima pištolj kako bi mu zaprijetila da ostane. Međutim, Mike je ignorira i pritisne gumb, konačno napuštajući sobu samo nekoliko dana prije pobjede. Nakon puno izdržavanja i izbezumljivanja po tušem, Kate vidi crtež kišne kapi na zidu, što je nadahnjuje da i ona pristupi gumbu i razmotri svoje opcije sa još samo dva dana. Mnogo mjeseci kasnije sada samac Mike odlazi na trčanje kada ugleda Kate kako izlazi iz zgrade. Nisu se vidjeli od sobe i odlučio otići u šetnju kako bi razgovarali i nadoknadili nešto. Ali kada Mike pita Kate je li izašla iz sobe ili je pobjedila, ona izbjegava pitanje, no barem se ispričava za ono što se dogodilo. Dok se udaljavaju, otkrije se da je zgrada sklonište za beskućnike, na kojoj stoji ploča sa nadpisom da im je anonimna donacija omogućila izgradnju nove kuhinje. Umeđu vremenu, u besprekornu sobu stiže novi par koji će prihvatiti izazov. Subskribujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.